Lokalna samouprava opštine Kanjiža u saradnji sa sportskim udruženjima i klubovima sa njene teritorije organizovala je Bezu sporta pod nazivom Nađi svoj sport. Kako je istakao Igor Vuković, sekretar Sportskog saveza opštine Kanjiža, ova manifestacija se obeležava u okviru Dečije nedelje, gdje su sportski klubovi i udruženja promovisali sport i aktivno provođenje slobodnog vremena. Ovo je akcija u okviru Dečije nedelje pod nazivom Nađi svoj sport. Ovdje 11 sportskih klubova prezentuje svoje aktivnosti, tačnije 9 sportskih grana. 290 dece je danas prisutno od 1. do 4. razreda. Kao što vidite, zainteresovanost je velika. Pokušavamo deci da prikažemo sve sportske grane, kako oni koji još nisu izabrali svoj sport, da upravo sad to urade. Negde 50% prema našim istraživanjima, 50% dece s teritorije cele opštine je aktivno u nekom od sportskih klubova. Na teritoriji opštine Kanjiža trenutno postoji 36 aktivnih sportskih klubova i udruženja, što deci pruža veliku mogućnost izbora. Sve što sam isprobala je judo i atletika. A šta si još videla ovde? Videla sam fudbal, videla sam rukomet i skoku dalje. I šta ti se posebno sviđa? Pa judo mi se najviše sviđa. Trenirala si nekada? Da. Pa najviše mi se sviđa fudbal i video sam mnogo interesantnih stvari, a to je judo, tenis i rukomet. E, si videla neke sportove sa loptom? Fudbal i košarku. I ništa više. Aha. A da li ti neki sport treniraš možda? Pa od ovih ne. Od ovih ne. A nešto drugo? Pa plivanje tamo i ples i folklor. Lokalna samouprava opštine Kanjiža obezbeđuje finansijsku podršku i sredstva svim sportskim klubovima i udruženjima kako bi omogućila njihov neometan rad. Kako je rekao u razgovoru predsjednik opštine Kanjiža Robert Fejstamer, pored Kanjiže kao najvećeg naseljenog mesta, sportski klubovi i udruženja ostvaruju svoje aktivnosti i u ostalim naseljenim mestima opštine. Unutar opštine u Kanjiži kao naselju, najvećem naselju, imamo najviše sportskih klubova. Ali kao što je to rečeno, ako se ne varam, onda 9 sportskih klubova je danas tu ovde iz Kanjiže, a ukupno imamo 36 sportskih klubova na teritoriji opštine. To znači da u preostalih 9 mesnih zajednica ili 13 naših naselja svugde ima po neki klub. Naravno, ne mogu deca sve i svašta da radi u svakom selu, ali svako selo ima barem 2-3 sportskog kluba gde mogu deca da idu, da li je to fudbal, da li je to stoni tenis ili baš rvanje, to zavisi od toga da sportski klubovi koliko su aktivni na selima. Sportski klubovi i udruženja na teritoriji opštine Kanjiža nemaju direktnih kontakata sa školama i drugim obrazovnim institucijama, pa je stoga neophodno organizovanje ovakvih manifestacija kako bi se deca i klubovi direktno sreli i prepoznali potencijalne sportove i članove, zaključio je Fejstamer. Vodosti Tise u opadanju sa tendencijom opadanja naredna 4 dana. Vodosti reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 220 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 14,6 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra tokom čitavog dana najavljuju delimično oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 9 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići 19 stepeni. Duvaće severoistočni vetar jačine do 9 km na čas, a pritisak će biti iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 78%. Intenzitet UV zračenja bit će umeren i dostići će vrednost 3 UV indeksa. Biometeorološka situacija pogodovat će hroničnim bolesnicima, ali se dodata pažnja ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama, a u jutarnjim satima pojačane tegobe mogu osjetiti i astmatičari. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi.